Blagosloven je Bog naš svakda sada i uvek i u vekove vekova. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao što i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom Tvojim svetim, jer si svet svakda sada i u vekove vekova. Amin. Prinosimo Ti danas, Gospode Bože naš, ovu našu žrtvu Tebi u slavu, a u časti spomen svetu triju reraha, svetoga Jovana Zlatoustog, Grigorija Bogoslova i Vasilija Velikog, koje danas proslavljamo, a za zdravlje, mir, sreću, slogu i napredak ovoga doma, ove stranke, ove kuće, služitelja Božijeg Vojislava, njegove porodice i svih oni koji ovde dolaze, prebivaju, da im Gospod podari sve što je dobro i korisno za njihov život i za njihovo spasenje, molitvama ovih svetitelja. Gospode Bože naš, molitvama njihovim primi ovu našu žrtvu u Tvoj nebeski žrtvenik. U ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin, sada i uvek i kroz mnoge godine i vekove, amin. Svjati mučenici, žeđo prijesta da očesto vaše i vjenčaše sja. Jesti bić. Hristos posredje nas. Jesti bić. Hristos među nam. Jesti bić. Hristos među nam. Hristos među nam. Jesti bić. Hristos među nam. Jesti bić. Hristos među nam. Jesti bić. Hristos među nam. Hristos među nam. Ocu i Sinu i Svijetu. Drago mi da ste došli, dobrodošli. Dobrodošli. Dame i gospodo, želim prvo u ime svih nas da pozdravim naše drage goste, prvog otpravnika ambasade Ruske federacije u Beogradu, njegovu ekscelenciju ambasadora Republike Azerbejdžan i njegovu ekscelenciju ambasadora Narodne Republike Kube u Beogradu. Želim svima ostalima da se lepo provedete danas u sedištu Srpske radikalne stranke. Mi tradicionalno slavimo Sveta tri jerarha kao stranački praznik. Ove godine, pred same izbore na kojima očekujemo da naša stranka postigne bolji rezultat nego na prethodnom. Da li je naš trud bio uzaludan ili ne, to će se videti. Najvažnije je da se naša borba nastavlja, da od naših principa nećemo odustajati. Mi smo patriotska stranka koja razvija prijateljske odnose sa naprednim, demokratski orijentisanim narodima i državama, koja se bori protiv globalizma kao novog svjetskog poretka, protiv hegemonije i dominacije. Mi smo stranka socijalne pravde, stranka ugnjetenih, stranka najsiromašnijih i stranka koja se bori za oslobođenje srpskih zemalja koje su trenutno u tuđinskom ropstvu. Živeli? Živio.